Sertifikat Saveta Evrope priznanje je za dosadašnji rad Euroregiona Nišava, kaže Vladica Tošić, ko-predsjednik Euroregiona i zamjenik predsjednika Skupštine grada Pirota. Savet Evrope dodelom sertifikata prepoznao sve vrednosti dosadašnje prekogranične saradnje i grad Pirot je praktično pozicioniran kao jedan od lidera prekogranične saradnje u programskom delu, a Euroregion Nišava kao lider institucionalne prekogranične saradnje. Pokrenuta je inicijativa za osnivanje nove strukture prekogranične saradnje, usklađene sa novim pravnim normativima Evropske komisije. U osnovi evropskog grupisanja teritorijalne saradnje, odnosno formiranja EGTC-a Eurobalkan, je integracija postojećih euroregiona na granicama dveju zemalja, euroregiona Nišava, Stara planina i Dunav 21 u novu formu i pokretanje teritorijalne saradnje gradova i opština Srbije, Bugarske i Rumunije. Jednostavno rečeno, ovo znači Evropa pre Evrope. Do sada smo koristili sredstva iz IPA fondova za prekograničnu saradnju, kažem samo iz IPA fondova, a formiranjem EGTC-a sve opštine članice i sa srpske, i sa bugarske, i sa rumunske strane imaće priliku da koriste sve dostupne fondove Evropske unije, ne samo za regionalnu i prekograničnu saradnju. Upravo to je i osnovna ideja i cilj postojanja EGTC-a, da se proširi oblast delovanja s jedne strane, s druge strane da se uključi veći broj aktera u donošenju odluka za formiranje EGTC Eurobalkan, a također i da povežemo Dunav i Staru planinu i da se vežemo za Dunavsku strategiju koja također donosi puno para. Cilj delovanja EGTC-a Eurobalkan biće unapređenje životnog standarda građana u pograničnim područjima.